Bosna i Hercegovina se vratila na reformski put i počela sa rješavanjem preostalih prioriteta na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Navodi se to u ovogodišnjem izvještaju Brisela. Izvještaj je predsjedavajućem vijeća ministara Denisu Zvizdiću uručio specijalni predstavnik Evropske unije Lars Gunnar Wigemark. I to se dogodilo. Bosna i Hercegovina je prvi put u očima Evrope zemlja u kojoj se dešavaju pozitivni pomaci. Tome su prethodile godine političkih previranja, ekonomske nestabilnosti i socijalnih nemira. Sada kažu sve izgleda drugačije. 1. juna stupio je na snagu sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. U izvještaju je kao pozitivno navedena reformska agenda koja je usvojena krajem 7. mjeseca kao i početak njene realizacije uključujući usvajanje zakona o radu u federaciji. Tu je i usvajanje strategije za borbu protiv korupcije i akcijskog plana. Na taj način, smatra predsjedavajući vijeća ministara, pokazali smo opredjeljenost za vladavinu prava. Za uzvrat smo dobili povjerenje evropskih partnera, odnosno nova metodologija poredi nas sa zemljama okruženja, tako da pozitivna ocjena ima dodatnu težinu. Posebno je pozitivno prihvaćena činjenica da smo posle dugih godina čekanja usvojili politiku u sektoru transporta i napravili određene pomake u oblasti okoliša i energetike. Posebno su zabilježeni pomaci u oblasti ekonomskih kriterija, kao što je unapređenje poslovnog okruženja. U odnosu na ono što nas čeka, urađeno je vrlo malo, ali i to je bilo dovoljno za signal kako volje za reformama ima. Pred BiH su odlučujući izazovi, nastavak realizacije reformske agende, politički konsenzus u evropskoj budućnosti neophodno je primijeniti u praksi, ojačati javnu upravu, realizovati prioritete iz oblasti pravosuđa, završiti obradu rezultata popisa iz 2013. Predsjedavajući Zvizdić planira da BiH u drugoj polovini 2017. dobije kandidatski status s preporukom da se počnu otvarati poglavlja o pregovorima s BiH. Prije toga morat ćemo ispuniti brojne obaveze. Osim nabrojanih, tu je i presuda Sejdić-Finci, prilagođavanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju u trgovinskom dijelu s Hrvatskom, te definisanje mehanizma koordinacije. Nakon toga vrata kandidature bit će širom otvorena.